Srbija je na pragu da zakorači u Evropsku uniju, ali nam na tom putu pojedine države nekako već podmeću nogu. U vrhu Evropske unije danas počinju konsultacije o davanju zelenog svetla za otvaranje poglavlja 23. A koliko će nam pregovore dodatno otežati odluka da se Hagu ne isporuči troje radikala, ostaje da se vidi. Za Hrvatsku je to, kako sami kažu, još jedan posticaj da nastave sa blokadom naših pregovora sa Evropskom unijom. Tome će možda da se priključi i Holandija, a osim njih klipu točkove podmeću nam i Bugarska i Rumunija. Možemo li mi kao Srbija da prevaziđemo probleme i nesuglasice sa pojedinim članicama Evropske unije? Kada možemo da očekujemo otvaranje poglavlja 23 i da li smo mi za to ispunili sve uslove? Hoće li Nemačka uticati na relaksaciju nekako odnosa i spuštanje tenzije između Zagreba i Beograda? To su pitanja na koje ovoga jutra odgovore tražimo od Aleksandre Joksimović. Ona je predsjednica Centra za spoljnu politiku. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. I recite nam, da krenemo od te odluke prvo, da se ne isporuče troje radikala Hagu. Da li mislite da je ta odluka našeg pravosudnog sistema, da li će uticati na nešto? Već čujemo negodovanja. U ovom trenutku nema nekih jasnih reagovanja ključnih međunarodnih faktora. Ono što je evidentno je da je Srbija u procesu pridruživanja Evropskoj uniji imala jedan od najodizbiljnijih kriterijuma upravo saradnju sa Haškim tribunalom i u tom kontekstu svi oni koji su osumnjičeni za ratne zločine su bili izručeni. Ali čuli ste i izjavu Rasima Ljajića. On kaže da se boji da ćemo imati u junu negativan izveštaj iz Haškog tribunala prvi put posle toliko godina. Naravno, to nas ne abolira od konstantne potrebe da u potpunosti sarađujemo sa Haškim tribunalom. Dakle, prvu reakciju koju smo čuli zapravo iz Hrvatske i ona korespondira sa opštim stavom Hrvatske u odnosu na dalji evropski put Srbije. Dakle, Hrvatska je jedna od tih 28 članica, odnosno jedina koja zapravo zaustavlja otvaranje poglavlja 23 i 24. Znači, Holandija je do sada izražavala spremnost da tokom predsedavanja koje je u toku sa Srbijom otvori poglavlja 23 i 24. Značajno se zalagala za otvaranje poglavlja i u tom kontekstu do sada nije izrazila bilo kakvu dilemu da li bi do toga trebalo da dođe ili ne. Znači, konsultacije u vezi sa otvaranjem poglavlja su konstantno u toku. Naravno, evo da se vratim još jednom na temu Haga, vidjet ćemo kakva će biti druga zvanična reagovanja, kako će izgledati izveštaj koji će se naći pred Ujedinjenim nacijama i naravno u kontekstu toga ćemo vidjeti kako će biti finalne konsekvence u odnosu na neke druge države. S jedne strane, dobro je da se uvodi red i da se pravi jedan sistem za koji očigledno nismo bili sposobni sami da tokom decenija napravimo. A s druge strane, čini nam se da šta god dobro da uradimo, da nam se traži to nešto što ne valja, to nešto loše. I sad sa troje radikala stiče se utisak da su jedva dočekali Evropa. E, dobro je. Dakle, ne moramo sami da im tražimo nešto što nije u redu i da izmišljamo, evo, ovo zaista nije urađeno kako bi trebalo i imamo novi razlog da odložimo otvaranje poglavlja. Dosta se priča o otvaranju poglavlja 23 i sada očekujemo svi od tog juna, 28. juna, da u stvari bude i ključan datum za našu državu. Šta vi mislite da bi moglo da se desi? Dosta smo čekali, već je ta neizvesnost ogromna. Za sada nekih novih elemenata u vezi sa zaključivanjem šta će se desiti do 28. juna nema. Dakle, Hrvatska je još uvek veoma čvrsta u svom stavu da zeleno svetlo ne da, odnosno konsultacije u vezi sa otvaranjem poglavlja 23 i 24 konstantno traju. Znači, imamo komitet za proširenje koji zaseda veoma često i u odnosu na procenu da li ima nekakvih pomaka ili ne, se ova tema stavlja ili ne na dnevni red. Dakle, za sada nismo imali situaciju da je Hrvatska stavila blokadu, ali svaki put se pojavljivala sa time da nema stav u vezi sa otvaranjem poglavlja. Dakle, Hrvatska u ovom trenutku ima unutrašnje političke probleme. Dakle, činilo se da će posle dugog perioda predizbornih kampanja koje su počeli sa predsjedničkim izborima, pa zatim sa parlamentarnim, Hrvatska ući u
period stabilizacije izborom nove vlade i da će ta jedna oštra retorika prema Srbiji i Srbima zapravo splasnuti i da će biti otvoren put ka normalnom dijalogu. Nažalost, do toga nije došlo. Znači, unutrašnje političke prilike u Hrvatskoj koje se dodatno komplikuju i kroz činjenicu da je vlada poljuljana i da se postavlja pitanje njenog opstanka. Dakle, ona izlaz upravo traži i dalje u toj jednoj oštroj retorici prema Srbiji koji nekako javni diskurs pomera sa unutrašnjih problema na teren koji aktualnoj vladi na neki način odgovara. Dakle, gotovo da ne znam koji je scenario koji bi Srbiji u ovom trenutku odgovarao. Čini se da je kratak period da bi do stabilizacije prilika u Hrvatskoj došlo. Da, ali šta ćemo i sa Bukureštom i sa Sofijom? Dakle, oni insistiraju da se sad u Srbiji poboljšaju prava njihove manjine. Sa tim su i Hrvati isto krenuli. I ovo je vrlo onako tiho krenulo. Dakle, Rumuni dodatno traže i rešavanje vlaškog pitanja i sigurno mesto za svoje predstavnike u parlamentu. Dakle, Rumunija i Bugarska su jedine države koje su dale tu nekako stidljivu, tihu podršku Hrvatskoj za sada. Nisu ovo nikakve novine. Dakle, niti nešto što je neočekivano. To je uobičajeni put ka Evropskoj uniji, nažalost. Dakle, Slovenija je trpela takvu vrstu pritisaka od Italije u trenutku kada je pregovarala sa Evropskom unijom. Hrvatska je dugo bila blokirana određenim stavovima Slovenije, a podsjetit ću vas da su i Rumunija i Bugarska ove teme stavile na dnevni red prilikom odlučivanja o sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju. Međutim, videli smo da upravo na primjeru Rumunije i Bugarske, da u trenutku kada Evropska unija odluči da su svi politički kriterijumi ispunjeni da se napravi korak napred, da postoji određena vrsta diplomatskih kanala kojim se takve prekvarke prosto skinu sa dnevnog reda. Kada pročitate ovakav naslov u novinama, rasistički ispadi povodom proširenja Evropske unije, britanska ministarka kaže stižu nam kriminalci iz Srbije. I svi smo se osetili prozvanim, naravno, pa jeste, i uvređenim. Pa veoma uvređenim kada smo ovo čuli. Ovo je vest od subote. Biće više ubistava, kidnapovanja i onih koji posjeduju oružje. Ukoliko u Evropskoj uniji Velika Britanija, ukoliko ostane u Evropskoj uniji, a i to ćemo videti na referendumu, bit će izložena teroristima, kriminalcima i gangsterima, jer će ih na hiljade takvih iz Srbije, Turske, Albanije, Crne Gore i Makedonije, dakle, doći kada ove crne zemlje uđu u Evropu. Dakle, bez obzira na to da li je ovo poruka za Britance ili je poruka za sve one koji žive u ovim državama, jel nas zaista ovako doživljavaju? Dakle, jer vi imate taj osjećaj kada odete u inostranstvo i kada odete u Brisel da vas gledaju kao nekoga koji je zemlja trećeg sveta, kao nekoga gde žive ti neki kriminalci, neki ubice, neki ludaci. Naravno da ne. Postoji apsolutna svest da je Zapadni Balkan deo Evrope, deo Evropske unije, da se on nalazi okružen zemljama članicama i da kao takav jedini logični sled za zemlje Zapadnog Balkana je da postanu takođe članice Evropske unije. Ono što sa čim se u ovom trenutku suočavamo je velika kriza unutar same Evropske unije. Ona se ogleda u više slojnosti, ako tako mogu da kažem. Spomenuli ste Brexit kao jedan od najakutnijih problema. Dakle, Britanci će 24. juna odlučivati o opstanku u Evropskoj uniji. Ideja o tome da bi Britanci izašli izazvala bi ogroman domino efekat u čitavoj Evropskoj uniji, u samoj Britaniji. Znači, to bi verovatno ponovno na dnevni red stavilo temu referenduma u Škotskoj, jer Škotska je ta koja želi da ostane u Evropskoj uniji. Znači, došlo bi do cepanja unutar Velike Britanije i kampanja, naravno, ulazi u svoju završnicu. Izuzetno je kampanja oštra i koriste se svi mogući argumenti koji mogu doprineti pobedi jedne ili druge opcije. Jesu ovo signali koji su upućeni iz Londona nama?
Ne, to su signali upućeni domaćim biračkom telu. Zato što... Je li to utiče na Brisel? Upravo jačanje desnice i određena vrsta ksenofobije koja je prouzrokovana migrantskom krizom, koja je prouzrokovana terorističkim aktima, je dovela do toga da ovakve teme postaju neke od onih kojima se manipuliše tokom kampanje za izlazak, izlazak Britanije iz Evropske unije. Dakle, očekujem da takve vrste glasova posle 24. juna, kakva god bude odluka, prosto splasnu, ali ono što je evidentno je da kakva god odluka bude Velike Britanije, a meni se čini da će ona ipak ići u prilog tome da Britanija ostane u okvirima Evropske unije. Evropska unija će morati da radi na redefinisanju svojih unutrašnjih odnosa. Britanija će na tome insistirati. To je jedan od problema. Moramo se setiti da ekonomska kriza, iako se ne spominje, iako nije više prioritetna na dnevnom redu, je i tekako u toku. Dakle, očekuje se da će novi problemi sa Grčkom nastati već u drugoj polovini ove godine. Znači, to je sledeća tema kojom je Evropska unija zaokupljena. Imamo ukrajinsku krizu, odnosno odnos sa Rusijom, koji je, kao što znamo, koji i dalje beleži negativan trend i sa druge strane preti da razjedini zajedničku spoljnu bezbednostnu politiku Evropske unije. Dakle, francuski parlament je doneo rezoluciju o potrebi ukidanja sankcija Rusiji, koji nije obavezujući, ali govori o nekakvom razmišljanju i trendovima unutar francuskog društva. Imamo, recimo, vicekancelara Nemačke Gabriela, koji je rekao da bi trebalo sankcije Rusije ukinuti, a sa druge strane imamo čvrst stav da do toga u kratkoročnom periodu ne dođe. Dakle, sve su ovo problemi sa kojima je Evropa suočena svakodnevno. Znači, imamo temu pregovora sa Turskom, jer Turska je zemlja od koje u značajnoj meri zavisi da li će se migracioni talas prema Evropi nastaviti ili će biti zaustavljen. A unutrašnja politička kriza u Turskoj je opet dovela do toga da... Dobro, ali trebalo bi da je ta kriza gotova, evo sad. Pa sporazumi sa Turskom su dovedeni u pitanje činjenicom da je premijer Davutoglu podneo ostavku i da je predsjednik Erdogan odlučio da se ogluši o neke od stavke koje su u ovom pregovoru, ovim pregovorima dogovorene. Samo za kraj, dakle, otvaranje poglavlja 23 i 24 tiču se oblasti pravosuđa i temeljnih prava, slobode i sigurnosti. Kada očekujete to otvaranje? Šta su vaša nadanja? Ajde tako, dakle, da očekivanjima teško da pričam. Ako govorimo o nadanjima, ja se još uvek nadam da postoji prostor da se dogovori nešto do kraja juna, pre svega zato što se čeka i da se oformi vlada Republike Srbije u skladu sa izbornim rezultatom i da bi u tom kontekstu moglo doći do nekakvog dijaloga, ali ove šanse su, moram priznati, sve manje, imajući u vidu aktualnu situaciju u Hrvatskoj. Dakle, sve ostale prepreke čini mi se da bismo prošli bez nekakvih većih problema, ukoliko ne postoji nekakav kec iz rukava koji će omekšati stavove Hrvatske u kratkom roku. Ono što je bez svake dileme na dnevnom redu je da Evropska unija i ključne zemlje Evropske unije ovakve stavove Hrvatske ne podržavaju, čak se veoma kritički odnose i prema onome što Hrvatska radi prema svojim susedima, ali i prema nekakvoj reviziji istorije koja je očigledno na dnevnom redu Hrvatskoj. Hvala vam mnogo. Hvala vam mnogo na gostovanju. U jednom malom drvenom kovčegu za koji su